Šta se dešava? Pobijanje. Sad, da se zabilježi. Don't do this at home. Sam da ti bilježim. Vedra nećeš me ovo plati. To kažem. Znači, Zoran, da znaš koji ti prodavnicu je bio? Da. Kad prije jebate, mogu vjerom. I sad, jel se može sve zaključiti samo malo? Znači, sad će malo. A sad je baš cool, ono možeš pritisne napraviti. Bi se ta brava mogla kup negdje, što mi muzika crpe? Wow. Ajde dobro, zabilježili smo, ajde. Uspješno obavljen posao. Šta mi s muzikom kompite?